kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Rusija ima apsolutno pozitivan pristup prema svim otvorenim pitanjima. Zainteresovana je za stabilizaciju prilika prije svega mira na Balkanu i poručuje da niko ne može da nam nameće rješenje, izjavio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik posle sastanka sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom u Moskvi. Rusija smatra da Balkan pripada balkanskim ljudima i da oni treba da odlučuju, a ne neko sa strane. Rusija nema nikakav špekulativni interes na Balkanu i to je vidljivo iz poruke koja nam je poslata. Čuvajte mir, sarađujte, odbacite rat kao opciju i niko vam ne može nametnuti rješenje sa strane, osim onih koje vi želite, rekao je Dodik. Sumirajući utiske razgovora s Putinom, Dodik je rekao da se kući vraća veoma zadovoljan. Naveo je da je impresionira načinom na koji predsjednik Putin poznaje probleme na Balkanu i kako ih postavlja u pogledu prioriteta. Upitan što je glavna politička poruka o BiH koju je Putin uputio, Dodik je odgovorio: poštovanje Dejtonskog sporazuma i teritorijalnog integriteta. BiH je sastavljena od dva entiteta i tri konstitutivna naroda i samo oni, shodno svoje volji, bez nametanja sa strane, mogu da dogovaraju svoj način života. Pristup Rusije je, kako je konstatovao Dodik, daleko racionalniji i realniji od onog sa zapada, čiji zahtjevi ne stabilizuju prilike. Taj pristup je blizu realnog života, za razliku od imaginacije koju često dobijamo sa zapada o potrebi neke funkcionalne BiH koja se pokazuje kao centralno uređena unitarna zemlja koju neće mnogi. Neće Srbi, neće Hrvati, oni to nameću, tako da se energija troši na stvari koje ne daju efekte. I onda dolaze sa zapada i nas krive kako ne uspijevamo da riješimo problem. U suštini mi se borimo protiv njihovih nerealnih koncepcija uređenja, naveo je Dodik. Rusija je za saradnju među narodima, rekao je Dodik, te podsjetio na nedavni susret sa Recepom Tayyipom Erdoganom, tokom kojeg mu je turski predsjednik uputio sličnu poruku, rekavši da je ključ postojanja BiH zavisi od dogovora naroda u BiH. U tome se ne uspjeva, ali to ne znači da jednog dana nećemo uspjeti, naglasio je Dodik. Zahvaljujući pomoći opštine Kozarska Dubica, stanari stambene zgrade na Trgu narodnih heroja saniraće krov koji prokišnjava i dimnjake urušene tokom zemljotresa krajem prošle godine. Opština Kozarska Dubica pomoći će stanarima stambene zgrade u centru grada na Trgu narodnih heroja u sanaciji krova koji prokišnjava već duže vrijeme. Radi se o stambenoj zgradi izgrađenoj 1962. godine, koju je narušio zub vremena, ratna dešavanja, ali i prošlogodišnji potres koji je pokrenuo urušenje
rešavanje dimnjaka. Zajednica etažnih vlasnika u ovom objektu je formirana. Za održavanje se izdvaju novčana sredstva, ali potrebne sanacije prevazilaze finansijsku mogućnost vlasnika 12 stanova ovog objekta koji se nalazi u Zubički park. Od opštine Kotarska Dubica danas je stiglo 13.000 maraka, izjavio je načelnik opštine Kotarska Dubica Radenko Reljić. Pa mi se nalazimo upravo kod takozvane šipovske zgrade gdje je stanovi 20 stanara. Ljudi koji su radili godinama u šipu, koji su oštećeni bez 30 plata, su ostali, nisu uplaćeni porezi doprinosi. Zgrada koja je stanuje prilično uronula, nije se već u nju ulagalo godinama. Čak vidite na fasadi ožiljke, znači od rata koji su ostali tu. Ono što najgore je da ova zgrada prokišnjava i da voda ulazi stanove i na ovome dijelu, u ovoj zgradi stanuje Janja Budimir, koja je cura koja je nepokretna već u godinama. I mi smo u sklopu pomoći koju smo dobili Vlade Republike Srbije, a po prethodnoj odluci Skupštine opštine Kozarska Dubica, odlučili da pomognemo našim ljudima, našim građanima ovde u Kozarskoj Dubici, da 10 ljudi koliko živi u ovoj zgradi. Mi smo obezbedili sredstva. Danas će biti uručen ugovor vrijednost od nekih 13.000 maraka. Zajedno sa izvođačem radova imamo već predmere predočne radova i po njihovom obiđenju nadamo se da će zgrada do kraja godine dobiti koliko posluži vrijeme, da će dobiti novi krov i da će ovi stanari imati suve domove, tako da koliko toliko pomogu s ove strane, koliko možemo našem stanovništvu. Isto tako mi smo dobili značajnu pomoć Vlade Republike Srpske, nekih 200 kubika trupaca koje koristimo za ovakve slučajeve, gdje ćemo nastaviti da ispilamo potrebnu građu, da li to letva, daska ili rogovi, a ovaj novac koji ćemo danas obezbediti i prebaciti zajednica etažnih vlasnika biće iskorišten za prekrivanje ove zgrade i nada se da će stanari, kao što sam već rekao, dogodno imati suve domove i to je jedan mali znak pažnje, znači ovo nikva politička priča, nikva, ovo je čisto jedan ljudski gest da pomognu ljudima koji znamo. Ja sam kao radnik doma zdravlja radio u Šipu i većinu ovih ljudi lično poznato su moji pacijenti i prijatelji i nadam se da ćemo, evo, koliko toliko pomoći ljudima koji teško žive u ovim teškim vremenima. Predsjednik zajednice etažnih vlasnika Miloš Kondić zahvalio se načelniku i opštini na sredstvima za prekrivanje krova jer će uveliko poboljšati uslove za stanovanje u ovoj zgradi. Zgrada je napravljena 62. godine i bila inače za prekrivati, ali ovaj zadnji potres prije godinu dana oštetio je dimnjake i krov, tako da ja bi se sam zahvalio puno načelnik opštine i opštini Kozarska Dubica, hvala im što su uspjeli ovo da nam obezbijede, da se to prekrije, jer stvarno su uslovi teški za dalje život ovdje. Problem je prokišnjavanje i dimnjaci, naravno, koji su urušeni od potresa zadnjeg, koji skinuti, treba ih isto zidati i tako. Inače, zajednica etažnih vlasnika funkcioniše u ovom stambenom objektu? Da, mi smo se registrovali i uplaćujemo redovno, tako da imamo nešto sad na našem računu. Načelnik Reljić danas je sa predsjednikom opštinskog odbora SNSD-a Rankicom Marelj obišao mladu stanarku ove zgrade Anju Budimir, koja se bori sa tumorom na mozgu i vratnom dijelu kičme i uručio im poklone koji su prikupili aktivisti SNSD-a. Radi se o prehrambenim i higijenskim paketima, precizirala je član opštinskog odbora SNSD-a Ljiljana Barać. Evo, danas smo došli u ulicu Narodnih heroja da se dogovorimo oko prekrivanja zgrade, šipove, koja je u jako lošem stanju i ujedno smo došli da posjetimo djevojku koja je bolesna, Anju Budimir. Tom prilikom smo donijeli higijenski paket i prehrambeni. Skupili smo aktivisti SNSD-a sa načelnikom, obišao je i Anju i potpisan je danas ugovor u vezi prekrivanja zgrade. Uvijek smo tu za one kojima je pomoć neophodna. I nikad ne nailazimo na prepreke, načelnik je uvijek tu koji nas podržava u tome i odrađujemo svoj posao. Načelnik Reljić je nakon razgovora sa Anjinom majkom poduzeo sve korake kako bi za ovu djevojku pronašao lijek diazepam mikroklizmu od 10 mg, čija je nabavka trenutno nemoguća na prostoru naše zemlje. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednje 24 časa izvršeno je testiranje. 646 laboratorijskih uzoraka, novi virus potvrđen je kod 243 osobe, dok je prijavljeno 14 smrtnih slučajeva. Kada su u pitanju novo oboljeli, radi se o 112 muškaraca i 131 ženi, od kojih su 43 mlađe, 127 srednje, 73 osobe starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 43 osobe su iz Banja Luke,
Luke, 24 iz Kozarske Dubice, po 22 iz Biljine i Laktaša, 20 iz Trebinja, ostali su iz više drugih lokalnih zajednica. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 14 smrtnih slučajeva. Radi se o 5 muškaraca i 9 žena, srednje i starije životne dobi, od kojih su po 3 osobe iz Prijedora i Teslića, po 2 iz Kotor Varoši i Pala i po 1 iz Banja Luke, Dervente, Doboja i Foče, navodi se u saopštenju. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović izrazio je nadu da će sve dosadašnje i buduće aktivnosti vlade Srpske doprinijeti poboljšanju položaja lica sa invaliditetom i njihovoj potpunoj socijalnoj uključenosti u društvo. On je povodom Međunarodnog dana lica sa invaliditetom 3. decembra istakao da je poboljšanje položaja ovog dijela populacije jedan od strateških ciljeva Republike Srpske. On je svim licima sa invaliditetom u Srpskoj poželio da ih zdravlje dobro služi, da pronađu što više razloga za ličnu i pojedinačnu sreću, saopšteno je iz resornog ministarstva. Iz ministarstva podsjećaju da je vlada Srpske u prethodnom periodu poduzela niz mjera i aktivnosti koje imaju za cilj poboljšanje društvenog položaja ove populacije, te ističu da je Republika Srpska prva u regionu regulisala zapošljavanje ovih lica posebnim zakonskim propisom. Na osnovu zakona o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju lica sa invaliditetom od 2006. do 31. oktobra 2021. godine preko nadležnog fonda zaposleno je 2319 lica iz ove populacije, od kojih 1971 ratni vojni invalid. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom danas su obilježili i članovi udruženja Rastimo zajedno, koji su u glavnoj ulici postavili izložbeni štand prodajnog karaktera sa radovima koje su stvarali na radionicama. Uz moto dar za dar simboličnim donacijama, građani su danas mogli da podrže dalje rad udruženja. Radionice na kojima stvaraju ove darove djeci sa posebnim potrebama mnogo znače, jer su im gotovo jedini izvor socijalizacije. Zbog toga nastojimo da obezbedimo što više sredstava za repromaterijal koji koristimo na radionicama, a današnju prodaju proizvoda realizovali smo uz pomoć naših volontera, izjavila je za radioteleviziju Kozarska Dubica Marija Arnautović, predsjednik Udruženja djece i omladine sa posebnim potrebama Rastimo zajedno. Ovim izlaganjem ovoga štanda i radova djece sa smetnjama u razvoju Udruženja Rastimo zajedno iz Kozarske Dubice obilježavamo dan invalidnih osoba 3. decembar. Ovi radovi su radovi i naše djece, a i roditelji. Roditelji su nam velika podrška u radu. Naš cilj je da jednostavno izložimo što djeca rade, ali i da na neki način kažemo da smo tu, da naša javnost, naša lokalna zajednica zna da mi tu postojimo, da funkcionišemo i da radimo. Sredstva koje budemo prikupili, to je na dobrovoljnoj osnovi, mislim, ne prodajemo ništa. To će koristiti se za potrošni materijal za radionice. U toku ovog mjeseca imamo i akciju Jedan osmijeh, jedan slatkiš. Tu su nas podržali velike tržni centri, naši u Dubici, a onda imamo na selu u Knežici, u Demirovcu, u tim lokalnim trgovinama. Tako da se skupi tu sad kiša koje mi posle dajemo djeci po završenom radu, tako malo ih obradujemo sa tim slatkišima i sokićima. Samo nas podsjetite koliko imate članova i koliko puta i gdje održavate vaše radionice? Radionice održavamo u našemu prostoriji udruženja, mada je ne primjerena, neadekvatna. Mi imamo nekad po 20 djece, a prostorija je mala, ali šta je tu, je tako je, jel? Prostorija je u zgradi Stare banke, jel tako? Jest, Svetosavska 41. To subotom imamo te radno-okupacione, kreativne, a imamo utorkom i petkom imamo sportske radionice u dvorani osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Tu nam radi, recimo, bio psiholog, radim ja, i radi jedan fizioterapeut, vodi kao sportski animator sportske radionice. Ali te radionice vašim članovima mnogo, mnogo znače i dobro im dođu. Da, znače puno. Imamo kombi koji su finansiramo prevoz, gorivo, vozača. Ide u Knežicu, Murate, Brekinju, Jošik, Klekovce, tako da djeca iz sela dolaze na naše radionice.
To je ipak njihov, za njih vid socijalizacije, vid druženja, jer nažalost djeca sa invaliditetom... To je za njih sve. Mi sada imamo djecu, odnosno to mi kažemo omladina, ali oni su djeca dok su živi, mentalno ne odrastaju u skladu sa hronološkom dobu. Pa smo sklopili jedan dogovor sa Zavodom za mentalno zdravlje u Kozarskoj Dubici i imamo jednom sedmično tamo radionice za djecu, odnosno omladine koji su završili osnovnu školu ili srednju školu ili nisu uopšte išli u školu. Tu radi doktor, psiholog Gordana Marin i okupacijona sestra, terapeutova Savka i doktorca Vesna Zec. Tako da smo malo proširili naš vid djelovanja da recimo ta djeca ne budu u kući, da imaju neku obavezu, da imaju neku aktivnost. Kišne i snježne padavine koje su zahvatile Republiku Srpsku do sada nisu prouzrokovale veće probleme, rekao je vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Milan Novitović. On je dodao da Republičkoj upravi civilne zaštite nije stigla ni jedna prijava o eventualnim problemima, niti jedan zahtjev za intervenciju. Republička uprava civilne zaštite upozorila je ranije na potencijalnu opasnost od obilnih padavina koje se očekuju u južnim krajevima, posebno od moguće pojave bujičnih poplava, ali na probleme koje bi mogla napraviti nove snježne padavine. Pozivajući se na prognozu Republičkog hidrometeorološkog zavoda, uprava je najavila da se u južnim krajevima očekuju obilnije padavine, a u višim predjelima i na planinama formiranje novog snježnog pokrivača i to značajnije u Sarajevsko-Romaninskoj regiji. Upozoreno je na opasnost od moguće pojave bujičnih poplava zbog jakog intenziteta padavina i kolapsu saobraćaju zbog snježnih padavina, posebno preko planinskih prevoja kao i na opasnost od aktiviranja klizišta i odrona na pojedinim putnim pravcima. Novi sistem fiskalizacije olakšat će posao inspektorima, izjavio je VD glavnog republičkog tržišnog inspektora Milenko Skoko. Skoko je najavio da će republički inspektorat od ponedjeljka početi da sprovodi masovnije kontrole. Tržišna inspekcija redovno kontroliše ugostiteljsko-trgovinske objekte i svaka promjena cijena mora biti istaknuta. Obaveza svakog kupca je da uzme fiskalni račun, u protivnom slijede kazne, rekao je Skoko. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske od danas provodi trodnevnu akciju kontrole vozača pod dejstvom alkohola, droge ili psihoaktivnih lijekova s ciljem unapređenja stanja bezbednosti u saobraćaju. Od januara do oktobra u 1005 slučajeva su saobraćajne nezgode uzrokovali pijani vozači, saopšteno iz MUP-a Srpske. Policijski službenici su u ovom periodu iz saobraćaja isključili 19.567 vozača, među kojima 16.243 zbog vožnje pod uticajem alkohola. I 101 vozača zbog vožnje pod uticajem opijata navedeno je u saopštenju. Iz MUP-a podsjećaju da je vožnja pod uticajem alkohola, droge i psihoaktivnih lijekova veoma opasna, te apeluju na sve učesnike u saobraćaju da se odgovorno ponašaju, poštuju zakonske propise te tako zaštite svoj i živote drugih učesnika u saobraćaju. Pobjednici regionalnog takmičenja u likovnim i literarnim radovima na temu Znanjem protiv mina, koja je juče održana u Prijedoru, također su Dubičani. Najbolji literarni rad imala je Danka Ručnov, učenica 6.2 osnovne škole Sveti Sava, koja će našu opštinu predstavljati na Republičkom takmičenju Crvenog krsta. Na Republičko takmičenje će i Natalija Šipka, učenica 9.1 škole Majka Knežopojka, čiji je likovni rad bio najbolji na jučerašnjem takmičenju učenika regije. Slijede servisne informacije. Ekipe elektrodistribucije danas su na terenu otklanjale kvar na 10 kV dalekovodu Kostajnica koji je van funkcije ostao prethodne noći. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 51 lice. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 7 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 71%. Poštovani gledaoci, to su bile novosti, a vašoj pažnji preporučujem emisiju Posjeti. Posjetili smo Dubičke vatrogasce. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora,
smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, Špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.